Ruska vojska je oslobodila stratešku tačku selo Peski u blizini Donjecka, saopštile su vlasti samoproglašene Donjecke narodne republike. Ovo selo smatra se jednim od najutvrđenijih ukrajinskih pozicija u Donbasu. Istovremeno, oružane snage Ukrajine povlače se s područja Adijevke i Artjomovska, odnosno Bahmuta, saopštio je zamenik načelnika glavne operativne uprave ukrajinskog generalštaba Aleksej Gromov. Prema njegovim rečima, u području Artjomovska, ukrajinska vojska je morala da napusti selo Semigorje i da pređe u odbranu na istoku Kodemija. Pored toga, ukrajinska vojska je napustila rudnik Butovka, a položaji su im trenutno na jugu Adijevke.